Odustajanje od dogovora sa Prištinom moglo bi da košta Srbiju veoma mnogo na diplomatskom i ekonomskom planu, smatra Edward Joseph, visoki saradnik Centra za transatlantske odnose Univerziteta Johns Hopkins i bivši direktor krizne grupe za Makedoniju. Sa Josephom je razgovarala koleginica Jela De Franceschi. Beograd je dosadašnjim odugovlačenjem dogovora o normalizaciji odnosa sa Kosovom pre svega doprinao pogoršanju svoje pozicije u dijalogu sa Prištinom, kaže Joseph. Rešenje za severni deo Kosova se sada traži na osnovu Ahtisarijevog plana koji se u Beogradu uglavnom smatra anatemom. Ta situacija je nastala zbog odugovlačenja prethodne Tadićeve vlade. Nova Nikolićeva vlada nema nikakve izglede da to izmeni. Drugim rečima, vreme za odlaganje je isteklo. Republika Kosovo je tu, nju priznaje 100 zemalja u svetu. Nikakve mahinacije, kao što su bile one bivšeg ministra Jeremića, ne mogu to da promene. Cena propalog dijaloga je previsoka za Srbiju, smatra Joseph. Srbija bi prvo propustila do sada najpovoljniju šansu za ubrzani proces učlanjivanja u Evropsku uniju. To što bi sačuvala status kandidata ne znači mnogo. Pogledajte samo primjer Turske, koja je već godinama kandidat, a da se nije ni za milimetar pomakla na putu ka učlanjenju. Srbiji bi moglo isto to da se desi. Pored toga, zemlja koja jednom započne proces pridruživanja dobija automatski pristup izdašnim fondovima Evropske unije. I na kraju, blokiranje procesa evropske integracije Srbije ugrozilo bi dalje sprovođenje demokratskih reformi, kako bi zemlja bar parirala svojim susedima. Učlanjenje Hrvatske u Evropsku uniju moglo bi da se protumači kao dodatni udarac za Srbiju, nastavlja Joseph. When Croatia enters and Serbia has ništa. Kada Hrvatska postane članica, a Srbija bude još daleko od toga, moglo bi da dođe do još jednog psihološkog udarca. Hrvatska je zemlja sa kojom se Srbija uvijek poredi. Učlanjenjem u evropski blok, Hrvatska će znatno ojačati svoj status kao i ulogu u regionu. Lično smatram da Srbija nema bolju alternativu. Prijateljstvo sa Moskvom joj ne može pomoći, jer je Rusija preokupirana sopstvenim problemom ekonomskog i političkog zastoja. Naš sagovornik, međutim, dodaje da Beograd još uvijek može da postigne sporazum sa Prištinom u narednoj rundi bilateralnih razgovora, odnosno tokom ovog meseca, kada šefica evropske diplomatije Catherine Ashton treba da podnese izveštaj o rezultatu dijaloga Beograda i Prištine.